Inicijativa da prestonica toplotnu energiju dobija iz termoelektrane Nikola Tesla A pokrenuta je pre pola decenije, kada je sa kineskim kompanijama ugovorena izgradnja toplodalekovoda Obrenovac-Novi Beograd. Sada je ta inicijativa pomerena sa mrtve tačke, pošto je Elektroprivreda Srbije raspisala javnu nabavku za prilagođavanje postojećih postrojenja u okviru termoelektrane Nikola Tesla A. Tehničkim zahtevima predviđeno je da se toplotna energija dobija rekonstrukcijom blokova od A3 do A6, tako da oni rade u režimu kombinovane proizvodnje toplotne i električne energije. Kako se navodi, osnovna koncepcija toplifikacionog sistema Beograda zasnovana je na činjenici da se na samo 28 km udaljenosti nalazi termoelektrana Nikola Tesla A, koja nakon izvršenih i rekonstrukcija turbina može isporučivati baznu toplotnu energiju velikom delu toplotnog konzuma u Beogradu, čime bi se lignit koristio i za proizvodnju bazne toplotne energije. Potrebe toplotnog konzuma pokrivale bi se proizvodnjom u postojećim toplanama na bazi gasa ili mazuta. Garantni period za sve izvršene radove i opremu iznosi 24 meseca i počinje da traje posle uspešno izvršenog probnog rada. Rok za podnošenje ponuda je 18. februar 2022. godine. Projekat izgradnje toplodalekovoda TENT Obrenovac toplana Novi Beograd vredan je 193 miliona evra, a novac je obezbeđen iz kredita.